arhitekata kao projektanata, nego kao i voditelja projekta, kao vršitelja stručnog nadzora. Mi smo totalno izgubili bitku za stručni nadzor. Nas uopće nema u stručnom nadzoru. A to je užasno važno. Da bismo dobili ono što projektiramo kao rezultat u prostoru, bez stručnog nadzora toga nema. Pa znamo i sami, pogotovo u ovakvim nesređenim uvjetima i okolnostima društvenim u kakvima mi živimo. A ja bih tu rekao, samo tren, da je tu u ovom što je Tomo pričao jedna ključna uloga, i to na nekom razini, uistinu duhovnoj razini, arhitektonskog fakulteta koji zapravo nas nauči negdje tamo na drugoj, trećoj godini kad se prepoznaju neki talenti, onda tim talentima jako efikasno objasnimo da su izvedbeni projekti i nadzor posao za budale, neke one manje sposobne i manje talentirane, pa to pustimo njima, a mi ćemo crtati. Tako da je ta uloga, ja mislim da je taj koncept presudan i da je povratak vjerodostojnosti tu počinje zapravo. Ba ja bih htio dodati još jedan problem koji je bio u stvari spomenut posredno na onom panelu o radu arhitekata u Europskoj uniji. Ima jedan problem koji uopće ne obrađujem jer se u stvari bavimo sad s osnovama preživljavanja struke. Nigdje nas nema ni u nadzoru, međutim kao kontraktor, arhitekt, a najčešće je kontraktor arhitekt, dakle za projektiranje, pravno prema zakonu o obveznim odnosima odgovara za štetu u projektu suradnika. To treba podhitno razdvojiti. Toliko od mene. Vrlo konstruktivna primjedba. Da. Mislim da mi moramo završavati, dobivamo znak. Mi smo izrekli u teatru principu sam. Sve. To je, u teatru smo i teatr mora raditi danas. Da, oni imaju predstavu danas na večer. Molim? Da, ali dobili smo znak, oni moraju pripremiti to sve. I da. Mislim, idemo hvala vam svima i uistinu hvala vam. I hvala curama iz Uhe da su nas izdržale u organizaciji. Uistinu su bile fenomenalne i hvala i curama iz Komore koje su nam pomogle ovdje u Osijeku. Hvala. Molim? A dečkima? Nema. Dečkima. I svim dečkima. Hvala Miljenku što nas je držao na ovom. Da. Dakle, sa ovom završnom riječi koja će biti malo artikuliranija, možemo je očekivati za recimo 10 dana. I objavit ćemo je na našim web stranicama od Uhe i od Komore. Eto, hvala vam svima što ste došli u ovako velikom broju. Vidimo se, ja se nadam, ne na sljedećem kongresu, na nekom važnijem događanju za struku.